Svjetski cijenjenog klapskog festivala Posebna večer, autorska. Zahvaljujemo svima koji su na bilo koji način pridonijeli njezinom ostvarenju. Posebna zahvala voditeljima klapa. Ovo je 51. festival. Pokrovitelj je Ministarstvo kulture Republike Hrvatske. Supokrovitelji su Grad Omiš i Splitsko-dalmatinska županija. Zlatni sponsor HEP d.d. Sponzori: Splitska banka, Hrvatsko društvo skladatelja, Galeb Omiš, Zračna luka Split, Studenac Omiš, Zagrebačka banka, Vodovod Omiš, Turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije, Coca-Cola, Leo Split, Orgula grupa, Adriatic Luxury Hotels, Tiskara Dalmatino, Stolarija Srinjine, Maraska Zadar, Salon cvijeća Orhideja, Diskont Fenix, Zagrebačka pivovara, Hidroprojekt Inc., Peovica Omiš, Vinoplod Vinarija, restorani Kaštel Slanica, Pod Odrnom Vagabundo i Milo, Konoba Rišpet i frizerski salon Jadranka. Zahvaljujemo svima koji su na bilo koji način pridonijeli snimanju ove večeri. Biće to Hrvatski radio, urednica Maja Martinec. Posebna zahvala Hrvatskom kazališnom i televizijskom glumcu Šišku Horvatu Majcanu. Rasvjeta i ton Bepo Sound. U ime umjetničkog ravnatelja Dušana Šarca, ravnatelja festivala Dalmatinski klapa Omiš Mije Stanića, želimo vam ugodnu večer. Bog stvori tu Neretvu i more Jadransko. I na zemlji muško i žensko stvori Bog. Klapa Mriža o versiji Bol. I odre...